بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Pored toga što će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu ljudima ukazati svoju milost, što im je dovoljno, da će stvoritelj mogućnost određenim skupinama ljudi da se zauzimaju za druge ljude na sudnjem danu, što je dodatna milost i blagodat koju će uzvišeni Allah ukazati vjernicima. A zagovorništvo na sudnjem danu ne može biti osim dozvolom uzvišenog Allaha. Ne može se niko zauzimati za nekoga osim ako prethodno dobije dozvolu od gospodara, stvoritelja tebareke ve teala. Kaže uzvišeni Allah: "Men zellezi yashfa'u 'indahu illa bi'izni." A ko je taj ko se može zauzimati kod njega osim uz njegovu dozvolu? Pa zagovorništvo ili zauzimanje na sudnjem danu biva isključivo nakon dozvole gospodara Azza wa Jalla. A najpreći čovjek na sudnjem danu da se zauzima za druge jeste naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Upitan je poslanik sallallahu alaihi wa sallame ko je najpreći za sudnjem danu da se zagovara za ljude. Pa je rekao: ja. I rekao je poslanik sallallahu alaihi wa sallame u drugom hadisu: ja sam poglavar ljudi na sudnjem danu. Ja sam njihov predvodnik. I ja sam prvi koji će činiti šefat, zagovorništvo, i ja sam prvi čiji će se šefat primiti. Pa će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu počastiti poslanika sallallahu alejhi ve selleme da će biti prvi čovjek koji će se zagovarati za ljude i da će uzvišeni Allah znači primiti njegovo zagovorništvo. Došlo je u vjerodostojnom hadisu da će na sudnjem danu, kada ljudi se nađu u velikim mukama, u nedaćama, dolaziti kod poslanika, prvo kod Adem a.s., pa ćemo kazati: ti si otac ljudi, možeš li se zagovarati kod našeg gospodara da počne sudnji dan? Pa će ih odbiti. Idite dalje, idite kod Nuha. Pa će doći kod Nuha, pa neće ni Nuh a.s. imati hrabrosti, iako je od ulul azmi min ar-rusul, od pet odabranih poslanika, neće imati hrabrosti da uputi Allahu dovu ili da ga zamoli da počne, znači, suđenje ljudima. Pa će ići dalje do Ibrahima a.s., Musa a.s., Isa a.s., pa će doći kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa će kazati: nam ene leha, ene leha. Jeste, kaže, to je moja uloga danas. Pa će doći pod prijesto Allahov, pod arš, ispod arša učiniti seđdu. Pa će uzvišeni Allah kazati: o Muhammede, sel tu'ta, išfa' tu šefa'. O Muhammede, kaže, traži, dobit ćeš ono što budeš tražio. Čini zagovorništvo, tvoje ćemo zagovorništvo primiti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači, prvi čovjek i jedini čovjek koji u tom momentu može prići i smije tražiti od Allaha da počne zagovorništvo. Svi će poslanici govoriti: nefsi, nefsi, ja, ja i moja djela. Jedini će poslanik sallallahu alejhi ve selleme tada, znači, pokazati veliku milost svoju, odnosno pokazat će stepen koji mu pripada, jer je on predvodnik ljudi na sudnjem danu, da će smjeti tada doći i zatražiti kod gospodara Azza wa Jalla da se, znači, ljudima počne s obračunom. Ovo nam neminovno ukazuje kakav ugled uživa naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme kod gospodara. Iako nema i ne može nikome ništa ponuditi na sudnjem danu osim Allahovom dozvolom. Ne može se poslanik sallallahu alejhi ve selleme zagovarati niti zauzimati za bilo koga osim ako mu uzvišeni Allah dozvoli. Pa je to samo, znači, Allahova blagodat prema našem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Kaže naš Resulullah sallallahu alejhi ve selleme: dato mi je pet stvari koje nije dobio ni jedan poslanik prije mene. Pa je nabrajao šta mu je dato i, između ostalo, kaže: u titu šefa'a, dat mi je šefat. To je taj najveći šefat. Imaće i drugi poslanici pravo da se zauzimaju za svoje narode. Međutim, to zagovorništvo i to zauzimanje
koje se tiče znači čovječanstva općenito i da počne suđenje, to neće imati niko osim našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve alihi ve sellem. I dat mi je šefat, što nisu drugi ljudi imali. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, učinjena mi je zemlja čistom. Gdje god da se zatekne, kaže, neko od moga umeta, neka klanja namaz. Gdje god da se zaustavi čovjek, može klanjati namaz. Za razliku od prijašnjih ljudi koji su morali klanjati samo u određenim objektima, mjestima posebnim koje su određene za namaze. Dok mi možemo klanjati na bilo kom mjestu. Kao što nam je dozvoljen ratni plijen i druge stvari koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo jeli, u ovom hadisu. Dato mi je petoro što nije dato nikome drugom, jeli, nikome drugom od poslanika. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem od šefata koje će činiti jeste da će prvi doći do dženneta i prvi ući u džennet. Ne može niko ući prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem u džennet. Doći će Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i pokucat će na džennetska vrata. Pa će ga upitati melek koji je čuvar dženneta, za koga se spominje i navodi da mu je ime Ridwan, kazat će ko je, pa će kazati ja sam Muhammed. Pa će kazati meni je naređeno da ne smijem džennetska vrata otvoriti nikome prije tebe. Meni je naređeno da ne smijem džennetska vrata otvoriti nikome prije tebe. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvi koji će znači ući u džennet. I nakon će njega onda ulaziti ljudi, kako je došlo u nekim hadisima, se navodi da će ući Ebu Bekr odmah nakon njega i potom drugi ljudi, ali prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem definitivno ne može znači niko ući u džennet. Čak je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio jednu iznimku, a to je da se zauzima za svoga amidžu Ebu Taliba koji je preselio kao nemusliman. Pa će imati pravo zagovorništa za svoga amidžu, ali ne u smislu da amidža iziđe iz džehennema, to ne može, jer nije bio musliman. Ali zbog njegove velike ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i zato što je stalno stajao uz njega i branio ga od mušričkih nasrtaja, uzvišeni Allah je dozvolio da se zauzima u smislu da će mu se umanjiti kazna u džehennemu. I to odgovara apsolutno Allahovoj milosti da kažnjava ljude shodno grijesima koji su činili. Pa je Ebu Talib zbog znači, svoga žara i volje da pomogne poslanika sa osrame zbog rodbinske veze, znači sačuvan velike džehennemske patnje, bit će u džennetskom plićaku, u najmanjoj džehennemskoj patnji, kako se navodi u hadisu, ali pored toga njegov će mozak ključati, znači od jačine plamena koji će biti ispod njegovih nogu jer će imati dvije papuče od vatre. Pa će se poslanik sa osam znači zauzimati za ljude, da počne suđenje. Zauzimat će se za jednu skupinu ljudi koji trebaju ući u džehennem zbog grijeha. Imali su puno grijeha, pa da ne uđu u džehennem. Kao što će se poslanik sallallahu alejhi ve sellem zauzimati za treću skupinu ljudi koji su ušli u džennet, ali da dobiju znači u džennetu veće stepene nego što su zaslužili. Pa će znači na sudnjem danu određeni ljudi ulaskom u džennet imati znači veće stepene nego što su zaslužili. Kao što može spojiti supruga i suprugu u džennetu. Pa ako je jedno bilo bolje da priključi ga drugom na veće stepene. Uzvišeni Allah kaže: "Vallazina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum." Oni koji budu vjerovali i njihovo i potomstvo bude slijedilo u tom vjerovanju, mi ćemo im priključiti njihovo potomstvo. Kažu mu fesiri komentatori Kur'ana u ovom hadisu, odnosno u komentaru ovoga ajeta, kažu ako je roditelj bio dobar i djeca su bili muslimani, ali nisu bili poput roditelja, uzvišeni Allah na sudnjem danu će dići njihovo potomstvo na stepen roditelja i tako im znači povećati njihovu radost i sreću na sudnjem danu, znači da budu zajedno u džennetu. Što je isto jedan znači vid šefata od strane ljudi. I brojnim drugim kategorijama koje će imati pravo na šefat na sudnjem danu uz dozvolu gospodara za ođel, molim uzvišenog stvoritelja da nas učini od onih koji će imati pravo na šefat i biti počašćeni šefatom poslanika sallallahu alejhi ve alihi ve selleme, wallahu ta'ala a'lam.